Salatullah, selamullah, ala taha rasulillah. Salatullah, selamullah, ala yasin habibillah. Salatullah, selamullah, ala yasin habibillah. Salatullah, selamullah, ala taha rasulillah. Salatullah, selamullah, ala yasin habibillah. Salatullah, selamullah, ala yasin habibillah. إلهنا ما أعد لك مليك كل من ملك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا كما أمر، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل عليه في الأولين وصل عليه في الآخرين وصل عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، الله سبحانه وتعالى زهوليمه donosimo salavat i salam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, časne ashabe i sve one koji ih u dobru slijede do sudnjega dana. A zatim večerašnje naše sjelo i ders ima jedan naziv koji je vrlo interesantan i tema, inshallah ta'ala, trebala bi da bude nama od koristi, da svako od nas razmisli o njoj, da uvede njene smjernice u praksu svoga života. A tema je: za koga trebamo dobiti? Za koga trebamo dobiti? Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu: inna Allahe وملائكته يصلون على النبي. الله ملائكته donose salavat na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. يا أيها الذين آمنوا او vjernici صلوا عليه وسلموا تسليما. او vjernici donosite salavat na poslanika sallallahu alaihi wasallam i salamite ga onako kako njemu to dolikuje. Kaže Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala: ovaj ajet znači da ako Allah subhanahu wa ta'ala donosi salavat na poslanika sallallahu alaihi wa sallam i njegovi časni meleci, pa vi vjernici ste još preči da donosite salavat i da dovite za poslanika sallallahu alaihi wa sallam i da ga salamite. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: oholnik je svaki onaj koji kada čuje moje ime ne donese salavat na mene sallallahu alejhi ve selleme. Što znači da je spominjanje poslanika alejhi salatu ve selam i donošenje salavata na njega obaveza jednog vjernika koji želi da sačuva ove osobine koja udaljava insana od Allahove milosti. A poslanik sallallahu alaihi wa sallam u drugom hadisu kojeg je Imam Ibn Hibban wal Hakim ocijenili vjerodostojnim, a Imam Zahabi je rekao da je, to jeste pridružio se Hakimu i u Afakahu, znači također je potvrdio da je ovaj hadis vjerodostojan, gdje kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam: inna min afdali ayamikum yawmul jumu'ah, najbolji dan je dan džume. Fa aksiru alejja min as salati fihi,
i mnogo činite salavat na mene tokom džume. Fa inna salatakum ma'rudatan alayya. Zaista vaši salavati će biti meni pokazani. Zaista vaši salavati koji vi donesete na dan džume na poslanika sallallahu alejhi ve sellem govoreći Allahumma salli ala Muhammedu wa ala ali Muhammed ili onaj salavat Ibrahimije da učimo prije džume i posle džume i to će biti pokazano i prikazano našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kao što ćemo vidjeti u narednim hadisima. Od Tufejla ibn Ebi Ka'ba se prenosi, a on znači od svog babe Ka'ba, a ovaj od svog oca, an Ebihi. Kale, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, iza zahaba thulutha lejli, kame fa kal. Jedne prilike je poslanik sallallahu alaihi wa sallama, nakon što je prošla prva trećina noći, ustao iz svoje kuće, izašao iz svoje kuće, stao pod kuće ashaba i rekao: Ja ejuhan nas, o ljudi, udhkurullaha, Allaha zikrite, Allaha spominite. Ja'at ar-rajifa tatba'uha ar-radifa. Zaista je blizu zemljotres. Allah subhanahu wa ta'ala o tome govori: Yawma tarjufu ar-rajifa. Onoga dana kada se zemlja zatrese. Tatba'uha ar-radifa. Onda nakon toga slijedi radife. A mufesiri kažu radife je drugo puhanje u sur. Kada melek Israfil po drugi puta puhne u sur, kada će biti svi ljudi proživljeni i sve životinje i sve ostalo što će umrijeti prilikom prvog puhanja u sur. Drugi mufesiri navode da je radife prvo puhanje u sur. Ali poslanik sallallahu alejhi ve selleme te noći kaže ja'at ar-rajifa tatba'uha ar-radifa, želeći da upozori i da da akcenat na važnost spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala i pripreme za mali sudnji dan prije velikog sudnjega dana. A to je mali sudnji dan je smrt svakog od nas. Tada za nas počinje već sudnji dan. Tada već prelazimo iz ovodunjalučkog svijeta dimenzije u dimenzije berzeha, to jest ahiretskog svijeta. Ja'a al-mautu bima fih. Približila se smrt i sve ono što smrt donosi sa sobom. Ja'a al-mautu bima fih, qala abi. Pa je moj rekao babo. Moj babo je rekao od babo od ovoga Tufejla. Qultu ya Rasulallah. Rekao sam o Allahu poslaniče. Ljudi izašli, probudili se. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao posle prve trećine noći, gotovo oko pola noći, i počeo ovo da govori ljudima. Da bi im dao na znanje, ja sam vam ustao da vam govorim o onome, o toliko važnoj stvari, da nisam mogao da dočekam sabah. Znači, probudio sam mnoge od vas, ali trebate da znate da je moje buđenje nije bezvažno i da nije bez razloga. Babo Tufejla Ka'b kaže Allahu poslaniče: Inni akthiru as-salata alejk. Ja puno donosim salavate na tebe. Fa kam aj'alu laka min salati? Koliko sad Allahu poslaniče ti želiš da ja povećam svoj salavat na tebe i da uzmem od svojih dova? Znači on Ka'b dovi za sebe, donosi salavat na poslanika, kaže Allahu poslaniče, koliko bi ti volio da ja povećam od salavata i od ove za tebe, a da umanjim od dova koje su meni namijenjene. Fa kale ma šit. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam mu tada rekao, koliko ti želiš od rahmeta poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kale kultu ar-ruba. Rekao sam tada, može li četvrtina Allahu poslaniče? Što znači da ću 3/4 dobiti za sebe, za svoju braću muslimane, za svoju porodicu, za svoju rodbinu, za svoju djecu, za ovo dunjalučke i ahiretske potrebe moje.
a jednu četvrtinu ću odvojiti za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, govorit ću: gospodaru moj, dadni mu potpuni šefaat, gospodaru moj, dadni mu njegovo pravo mjesto na sudnjemu danu, dadni mu osilet, dadni mu mjesto koje mu pripada, uvedi ga prvog u džennet, da se dovi za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da bude šefađija ummetu, da bude njegov ummet najveći ummet i tako dalje. Kale mašit. Kad sam rekao, kaže četvrtina, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako hoćeš. Fa in zitte fa huwa khairun lak. Ako bi, kaže, povećao, to bi bilo dobro za tebe. Više od četvrtine. Kultu an nisf. Onda sam rekao pola. Pola za tebe, pola za mene. Fair, jel tako? Ja svoje potrebe, izjedam se gospodaru, imam problema, nema se nešto plaho. Kraj mjeseca, stislo, Hanuma, onaj, malo pobolesna, djeca, hasta, ovako, onako. Za sebe dovim, onda pola, još toliko za poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Kale ma šit, fa in zitte fa huwa khairun lek. Kaže, ako želiš, može tako. Ali ako povećaš, to će biti khair za tebe. Ako više od pola. Kultu fa thuluthayni. Kaže, dvije trećine, Allahu poslaniče. Kaže poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, ma šit, kako hoćeš. Fa in zitte fa huwa khairun lek. A ako još povećaš, to će biti još više khair za tebe. Kultu, ej'alu leke salati kullaha. Kale, idhan tekfi hemmuke, u jugfaru zembuk. Kaže, Allahu poslaniče, sve tebi. Sve moje dove, sve moje potražnje, tokom namaza, tokom dove, tokom noćnog namaza, samo ću za tebe dobiti. Kaže, idhan, kaže, ako je tako, onda će biti riješeni svi tvoji problemi i bit će ti oprošteni grijesi. Ovaj hadis je Hasanun Sahih. Kaže za njega Ebu Isa da je vjerodostojan hadis. Bileži ga također imam Džehalbami. Kaže za njega šejh Albani da je mursel, međutim da je njegov sened vjerodostojan potpuno. Šejh al-Islam Ibn Taymije rahimahullahu ta'ala je ovaj hadis uvrstio u svoju knjigu Tevesula. Kada je govorio na koji način se možemo približiti Allahu tebareke ve taala, koji su to načini koji su kuransko-sunetskim tekstovima odobreni, nareženi, a koji su zabranjeni. I ovo je veliki hadis. Veliki hadis za sve nas. I ako želimo da Allah subhanahu wa ta'ala riješi naše probleme, da nam olakša, da nam podigne naše deređe, kao što ćemo biti uz Allahu pomoć, koji su to sve blagodati, koje su to sve blagodati i fadileti koje čovjek stekne doveći za poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Uglavnom, također Imam Ahmed ga bilježi u svojem musnedu, Hakim ga je smatrao vjerodostojnim. A u rivajetu od imama Ahmeda, znači ovaj hadis, ima dosta rivajeta. Kale rađulun ja Rasulallah. Kaže čovjek, jer došao kod poslanika sallallahu alaihi wa sallam i rekao: ara'ejte in dja'altu salavati kullaha alaik. Kaže poslaniče, šta misliš da sve svoje dove uputim tebe? Kale, idhan, jakfike Allahu tebarake wa ta'ala, ma ahammeke min dunijake wa ahiratek. Kaže, ako je tako, Allah će subhanahu wa ta'ala dati da ti se riješe svi ovodunjalučki i ahiretski problem. Kale al-Munziri, wa isnaduhu jayyid. Dobar mu je lanac ovog rivajeta kod imama Ahmeda. A kaže imam Al-Qari, walil hadithi rivajetun kathira, wa fi rivajetin kale, inni usalli min al-lejl. U jednom od rivajeta došlo je, kao što spominje imam Al-Qadi, došlo je, kaže, ja klanjam toku noći. Ali ispravnije je, Allah najbolje zna, da pošto onda ima kontradiktornosti, ako u ovome na kraju će onda biti akthiru salata alejke, fa ala hada fa qawluhu fa kam aj'alu laka min salati ay badala salati min al-lejl. Znači, koliko će da oduzme od svog kijamu lejla, ne, nego koliko će da oduzme svojih, od svojih dova, što znači da je od sunneta
i da je lijepo da u toku noći ustanemo i nakon otklanjanja noćnog namaza da dignemo Allahu tebareke ve taala ruke i da mu dovimo. Da otvorimo dovu, dugu dovu u kojoj nećemo žuriti i govorit ćemo ono i spominjat ćemo Allahu tebareke ve taala ono što nam treba od dunjaluka do ahireta i moliti ga za hajr ovoga i onoga svijeta. Međutim, ovaj čovjek je rekao, Allahu poslaniče, šta misliš da ja sve ove svoje dove stavim na stranu i da samo za tebe dovim tokom noći? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme odgovorio, idhan, kaže, ako je tako, onda će Allah tebareke ve taala dati ti izlaz i riješiti probleme i ovo dunjalučke i ahiretske. Što znači da na ovome svijetu sve što bude ti trebalo od hajra ovoga svijeta, sve što budeš naumio, a to je hajr za tebe, da će ti Allah dati. Jer Allah subhanahu wa ta'ala zna ono što je nama potrebno. Zna kome je potrebna supruga, zna kome je potreban imetak, koliko mu je potrebno imetka, kome je potreban krov nad glavom, kome su potrebna drva, nije još nabavio, ogrev. Allah subhanahu wa ta'ala zna ko je bolestan, koga treba izliječiti. Onaj koji učini sve dove, usmjeri ka poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i dovi za našeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala shodno ovome hadisu i ovim rivajetima koji su vjerodostojni, Allah tebareke ve taala će mu to sve udovoljiti bez da ga pita. Neće ga trebati pitati. Što se tiče dove, same dove, za koga trebamo doviti? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je praktično podučio koji je to redosled za koga sve trebamo doviti. Pa imamo u namazu, na svakom sjedenju, šta prvo učimo? At-tahiyya, je li tako? At-tahiyyatu lillahi wa salavatu wa tayyibat, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Znači, prvo što doviš na sjedenju tokom namaza, doviš za poslanika sallallahu alaihi wa sallam. At-tahiyyatu lillahi. Svaki selamet, svaki hajr dolazi od Allaha. Kao što je Aisha radijallahu anha odgovorila poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i to je jedan od mnogobrojnih dokaza njenog velikog fikha i poznavanja Allahove vjere. Kada je došao Džibril poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i obavijestio i rekao, Allah subhanahu wa ta'ala selam ja Aishu. Aisha nije rekla wa alejke selam. Nije odgovorila selam, neko je rekla Allahumma ente selam. Allahu moj, ti si selam. Wa minke selam. I od tebe dolazi selam. Tebarak te jadal jalali uli karam. A kada je poselamio Džibril, preko poslanika sallallahu alaihi wa sallam, odgovorila je selam. Što znači, attahijatu lillahi wa salavatu wa tajibat, da od Allaha, tebareke wa ta'ala, dolazi svaki hajr, svaki tajibat, svaki hajrat, svako dobro, svaka ljepota. Assalamu alejke ejuhan nabiju wa rahmetullahi wa barakatuh. Neka je salavat i baričet i rahmet na tebe Allahu poslaniče. Što znači da prvo za kog trebamo dobiti za našeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i kao što je svima poznato da je emr mešrua, da je stvar koja je propisana muslimanima da ne podignu ruke. I selefu salih kaže ne bi brojali dovom ono što bi se obraćali Allahu tebareke ve taala, prije toga ne bi doveli za poslanika, donijeli salavat na njega. Tako da jedna dova jednog muslimana, vjernika, počinje sa dovom Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Nakon toga dovi za sebe. Shodno ovome tahijatu koji je propisan na tešehudu, kako na file, tako i fardova namaza. Nakon toga ko dolazi? Assalamu alejna. I neka je selam, pozdrav na nas. Ponekad možemo primijetiti, a to nije od fika, od vjere, da pružamo jedni drugima prilike
ukazujemo na prilike rađenja dobrih dijela kao ono, ja želim hajr ovom bratu. Kao na primjer, puštanje u saf. Tafaddal, izvoli. Prvi saf, ti stojiš u drugom safu i puštaš kao ti si hajrlija veliki, voliš tog brata, puštaš ga da on, ne, tu nema puštanja. Tu se natičeš sa ostalim vjernicima. Ti prvi, pa onda ovi za to. Kad doviš, pogrešno je reći, Allah te uveo u džennet, pa i mene sa tobom. Allah mene uveo u džennet, pa inša Allah i tebe. Ali prvo ja. Jer i na sudnjemu danu, majka će se odreći svoga sina. Braću, toliko će teško biti. Ma svoje dojenče će baciti. Neće li će ti da dodaji. Tražit ćeš od najbližih svojih. Daj mi samo trunku jednu. Samo na jedan tesbih. Subhanallah. Allahu Ekber. Koji je bio lahak, jel tako, na ovom svijetu. Sad svako od nas može, bez ikakvih problema, bez ikakvog umora, bez ikakvog oduzimanja vremena, da kaže 100 puta subhanallahi bihamdi subhanallahi l'azim. Za 5 minuta, evo sada sjedemo, to ćemo uraditi. Međutim, koliko je danas nas na dan džume donijelo salavata na poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Rekla Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Koliko je nas jutrom, kao što je došlo u vjerodostavnom hadisu, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ko jutrom donese 10 salavata na mene i to isto uradi u večernim saatima, to jeste pred akšam ili odmah nakon akšama, vođebet šefaati. Vođebet lehu šefaati. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, on će zaslužiti moj šefaat. Šta znači zaslužiti moj šefaat? Znači da dođeš na sudnjem dan, problemi, belaji. Odoše mnogi u džehennem, dođe poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kaže gospodaru, ovaj tvoj rob, ja se zauzimam za njega, uvedi ga u džennet. Ima belaja, ima problema, ima grijeha kod sebe, ti si sa mnom, u mojoj ekipi. Allahu ekber. Zbog čega? Na koji način tu veliku, krupnu stvar, a svako će to osjetiti kad dođe sudnji dan. Svako. I onaj koji je svjestan bio, i onaj koji nije nikako bio svjestan. Znači će onda značaj šefata poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Samo zbog toga što je taj insan sjeo 2 minute ujutro, 2 minute na večer. Nije žurio odmah da nakon selama izađe napolje. Šta ima, brate, kako se grli? Mi se grlimo i mašala toga ne manjka. Ali hajmo da povećamo kod sebe i druge stvari u svom životu. Što se tiče salavata, što se tiče zikra, jutarnjeg, večernjeg, da se to ne propušta, da se to ne zaboravlja, braću. Hislu muslim, što treba biti u džepu, treba biti u prsima. Pogotovo one dove, hajde da kažemo, dove prilikom, šta ja znam, kad vidiš nekoga da pravi sihre, ima tamo dova. Kad vidiš nekoga da vraća, da nešto tamo onaj, ima dova. Međutim, kad ga ti vidiš? Možda ga nikad u životu nisi vidio. Tako. Pa ti pročitaš, čak možda i naučiš onu dovu oko tatajura, međutim, izađi ti iz glave. Ali nemoj jutarnji večerni zikr da trebaš svaki put. Allah subhanahu wa ta'ala je olakšao učenje. Vjerujte, braću, arapski jezik. Kur'an je poseban svemu tome. Međutim, sve što je na arapskom jeziku je tako lahko naučiti na pamet. Ne moraš ti plaho trud da ti hifzaš sad, nego uzmeš 10 jutara, 15, mjesec dana, uzmeš hislu muslim, staviš ga u džep. Jutarnji večerni zikr. I ti čitaš. Nakon mjesec dana, maša Allah, tabarak Allah, zatvorio hislu muslim, već one sve dove znaš na pamet. Već one sve dove znaš na pamet. I ti onda u buduće možeš da se raskomotiš, ne moraš nositi hislu muslim, plašiš se, hoće ti ispast, neće. Znači ti sveć u jednoj majičici dole, pantole fino i onaj, već znaš sve dove na pamet. To je veliki hajr. Veliki hajr. Poput čovjeka koji ide u boj, znači biti teško, međutim on se je fino opremio. Ima fin oklop, fin pancir, sve je mašala ful oprema. Kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuvao se za vrijeme borbi. Imao je dobar pancir. A da, u današnje vrijeme, Boga mi treba dobre pancire nositi, pancire zikra. I spominjanje Allaha tebareke ve teala. Od raznih problema, od zavisti, od uroka. Momak lijep, jak, mlad, dobar musliman. Za noć nešto nije u redu. Šta ti je bilo? Ma urekao ga neko.
Nije danas ništa proučio. 100%. Nije se zaštitio od uroka, nije se zaštitio od zavidnika, nije se zaštitio od raznih ljudi koji imaju prljava srca, koji imaju zlobe u svojim srcima. I šta će one, on su njega vidjeli, nešto rekli o njemu, to ga je spopalo. Jel ajnu hak, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Urok je istina. Kako se odbraniti od toga? Lako. Riječ, kelimatillah. Allahove riječi sa kojima se utičeš Allahu tebareke ve teala od tog zla. Nakon, kao što smo rekli u tahijatu, et tahije, nakon što doviš za sebe, doviš za druge ljude. E onda ima postepen, shodno kako je Allah subhanahu wa ta'ala tebe obavezao prema drugim ljudima. Ko je najpreči nakon roditelji? To viš za roditelji. Pa onda porodica, kuća, ukućani, tvoja djeca, ko ćeš biti 100% pitan. Za komšu ćeš biti pitan, a možda i nećeš. Sve zavisno situacije. Ali Boga mi za dijete hoćeš. Nema onoga koga je Allah počastio dijetom, a da ga neće pitati na sudnjem danu kako si ga odgojio, kako si ga nahranio, je li ušlo u njegova usta haram, je li obukao haram, s kim je se družio. Ti kao babo, kao majka, da paziš s kim se tvoje dijete druži. Od koga uči pokrete života? Koga simulira? Koga oponaša? Komu je autoritet? Od malih nogu? Da mu postaneš prijatelj, da ga približiš sebi. Da ne bude samo naredba, zabrana, sine, idi, sine, sloni se, sine, sad je, pokrećem akont, tek se konektujem, hani se konektamo. Konektuj se sa svojim sinom i svojom čerkom. Trebaš ti to u životu. Koliko obratiš pažnje na njih dok su mali, tako će oni kad narastu, kad budu već imali mišiće, kad budu već pametni, kad budu već imali veliko srce, onda će on na tebe paziti, onda kad ti već polako وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسُ فِي الْحَلْقِ. Kaže Allah, kome mi produžimo život, on slabi. نُنَكِّسُ فِي الْحَلْقِ. Šta ćeš? Dok si bio beba, mali, jedva hodaš, jedva se krećeš, treba neko da te nahrani, da te obriše, tako i u starosti. Treba neko ko će te pridržati kad kreneš, ko beba ponovo, ko da ponovo počneš da se učiš, voda, sve ti smeta koji bebi, lupne nešto ovako u zid, beba odmah zaplače. Tako i stari. Nešto mu lupne kaj nemoj tamo. To je tako. E onda su tu ona hajrli djeca koja će razumjeti svoga babu, reći polako. Pa i ako se neko nešto i naljuti, drugi sin duži, polako, to je naš babo. Poljubi ga u čelo. Od fadileta salavata na poslanika sallallahu alaihi wa sallame i dove poslaniku sallallahu alaihi wa sallame jeste došlo u vjerodostavnom hadisu koji je poznat, gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada mu jezin uči ezan, vi ponavljajte za njim. Uglavnom na kraju kada završi, dovite Allahu subhanahu wa ta'ala da mi dadne mjesto vasilet, koje će Allah subhanahu wa ta'ala prirediti jednom od Allahovih robova, a ja se nadam da ću ja biti taj. Pa dovite za mene. Evo što je jedna velika prilika da osvojimo titulu onih koji će imati šefaat poslanika sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu. Kaže poslanik na kraju ovog hadisa koji bilježi ima Muslim, halet lehu šefaati, znači bit će mu obezbijeđen šefaat moje zauzimanje za onoga koji posle svakog ezana kaže Allahumma rabbe hadihi da'vati tame, o salati l'qaima, ati Muhammed l'vasilata l'fadila, u ba'athu Allahumma qame Mahmuda l'ati va'ata. Koliko je sekundi? 6 sekundi, možda 5-6. Svaki put posle ezana kaže halet lehu šefaati. Zasigurno šefaat. U drugom hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men salla alayya hina yusbih 10 wa hina yumsi 10 adraktuhu šefaati." Kao što smo malo prije rekli, ko ujutru 10 puta donese salavat na mene i na veče u akšamsko doba, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, adraktu, kaže, stići će ga moj šefaat, moje zauzimanje. Allah subhanahu wa ta'ala donosi salavat na onoga ko donese salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čak šta više, Allah subhanahu wa ta'ala
spomene i salavat donese, a na koga Allah salavat donese, Allah subhanahu wa ta'ala mu je oprostio grijehe. Allah subhanahu wa ta'ala mu je oprostio grijehe. Onome 10 puta, onome koji jednom kaže Allahumma salli ala Muhammedi wa ala ali Muhammed. Ko spomene poslanika sallallahu alaihi wasallam i donosi salavat na njega, to je se dovi za njega, Allah subhanahu wa ta'ala 10 puta donosi salavat na tog čovjeka. Od Abdurrahmana ibn Aufa, jedan veoma lijep hadis, kaže Abdurrahman ibn Auf radijallahu anhu, ateitu nabije sallallahu alaihi wasallam wa huwa sajid fa atale sujud. Došao sam kod poslanika sallallahu alaihi wasallam, a on je bio na seždi. Kaže, puno je odulio sa seždom. Kale, kada se poslanik sallallahu alaihi wasallam digao sa sežde i završio sa namazom, rekao je, etani Džibril, kada je vidio Abdurrahman ibn Aufa, stoji, ušao kod njega, stoji dugo, krenuo se prema njemu. Pogledajte, milosti poslanika sallallahu alaihi wasallam prema tom ashabu da mu kaže, nisam džaba ja, ja sam čuo da si ti ušao. I to je od poštovanja svojih prijatelja, svojih pomagača, svojih braće muslimana. Ja žudim za tobom, ali ja sam imao razlog zbog čega sam odulio sa seždom. Pa mu se opravdao. Kaže poslanik, etani Džibril. Došao mi je Džibril, Abdurrahmane. Wa kale, men salla alejke, sallitu alejhi. Wa men sallama alejke, sallamtu alejhi. Fasajadtu šukran lillahi azza wa jal. Kaže poslanik sallallahu alaihi sallam, o Abdurrahmane, došao mi je sad Džibril. I rekao mi je, ko donese salavat na tebe, poslaniče, ja ću, kaže Džibril, ja ću donijeti salavat na njega. A ko te poselami, Allahu poslaniče, ja ću njega poselaviti. Znači, kad god kažeš Allahumma salli ala Muhammedu wa ala ali Muhammed, a ovaj hadis je zabilježio Imam al-Hakim i Ahmed i Džahdami, i kaže Hakim, vjerodostojan mu je onaj lanac prenosilaca, vjerodostojan je hadis, volem juhriđa, a Buhari i Muslim ga nisu ga spomenuli u svojim zbirkama, međutim Imam Hakim, kao što je poznato kod njega, je ovaj hadis stavio pod uslove imama Muslima i Buharije i shodno tome smatrao je taj hadis vjerodostojnim, iako ga nisu ni dvojica upisali u svojim sahihama, a šejh Albani kaže sahihun li turuqihi wa shawahidihi, da je vjerodostojan shodno njegovim svim rivajetima. To jeste da većina tih rivajeta su hasan, dobri su onaj isnadi, sanedi, međutim, svi ti isnadi kada se sastave, svi ti metnovi kada se sastave, kaže šejh al-Albani da je ovaj hadis vjerodostojan i može se uzeti kao dokaz. Zamisli da kad god kažeš Allahumma salli ala Muhammedu ala Muhammed, Džibril, aminul vahij, povjerenik Allahovi objava i Zabura i Tevrata i Inđila i Kur'ana, kaže As-salatu alejk. A islamski učenjaci kažu, kada meleci donose salavat na vjernike, tada traže oprosta za njih, istigfar. Kada Allah subhanahu wa ta'ala donosi salavat na nekoga, to je maghfira, oprost. Kada meleci traže shodno salavatu, traže od Allaha oprosta za tog groba. A kaže, omen selema alejke selemtu alejhi. A ko ti selam nazove Allahu poslaniče, ja ću mu odazvati i nazvati mu selam. A u drugom vjerodostojnom hadisu kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, inna lillahi melaike sayyahin. Allah ima posebnu grupu meleka koji kruže, putuju. I kaže, uzimaju selame vjernika koji su upućeni poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i prenose Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme spominjući ime čovjeka koji je poslanika sallallahu alejhi ve selleme onaj poselamio. Tako da onaj koji kaže assalamu alejka ejuhan nabi, neka je mir na tebe, neka je selam na tebe Allahu poslaniče, meleci taj selam prenesu našem poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Što se tiče bismile i hamda, zahvale i salavata prilikom pisanja,
što nije bilo poznato u prvoj generaciji muslimana onako kako mi sada radimo. Znači većina današnjih risala, knjiga, pisama, raznih tekstova počinje bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi. To nije bilo poznato kod ashaba niti kod tabina. Kada je to počelo? Ovo je istorijska jedna činjenica i lijepo je da sa vama to podijelim. Počelo je od vilajeta Beni Hašima. Kada je Beni Hašim preuzeo vilajet nad islamskim ummetom, hilafetom, to jeste Abasijska država, oni su uveli da na takav jedan način pišu tekstove, pišu razna pisma i to je, subhanallah, ostalo do dana danas. Proširilo se i normalno, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, moj umet se neće sakupiti na zabludi, neće se sastati na zabludi. Niko od islamskih učenjaka kroz historiju nije kritikovao ovakav način postupka, tako da je to jedna fina gesta, jedan fin čin, da kada želimo nešto da napišemo, da nekome posvetimo nekako pismo, nasihat, da počnemo sa zahvalom Allaha tebareke ve taala i salavatom i salamom našeg poslanika i miljenika Allahova, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Od Fatime radijallahu anha, ruže našeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam, njegove plemenite kćerke, prenosi se da je rekla, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, idha dehalti il mesjid, kad uđeš u mesjidu u Fatima, faquli bismillahirrahmanirrahim, wassalamu ala rasulillah. Kada budeš ulazila u mesjid, reci u ime Allaha milostivog samilosnog, neka je selam, mir na poslanika sallallahu alaihi wasallam, Allahumma sali ala Muhammedi wa ala ali Muhammed, Allahu moj, donesi salavat na poslanika sallallahu alaihi wasallam i na njegovu porodcu, vagfir lena, vasahil lena abuaba rahmetik, i oprosti nam i olakšaj nam vrata rahmeta. Fa idha faragti, faquli dhalika ghayra an taquli, i kada budeš izlazila iz mešćida, reci ovo sve što je unapred, s tim da ćeš promijeniti, vasahil lena abuaba fadlik, i olakšaj nama vrata svojih dobara. Šejhul Albani je smatrao ovaj hadis vjerodostojnim, a bilježi ga Ibn Mađe i Imam At-Tirmizi. Na kraju ćemo, inšallahu ta'ala, kraju ovog predavanja još samo spomenuti fajde i koristi toga i napravit ćemo jedan rezime u 16 tačaka kao Boga. To će ići brzo, nemojte se prepasti, 16 tačaka, ali sad će ovo još jedno 2 sata, nije. Samo ćemo kratke, inšallah, koristi da napomenemo jedne druge kratke koristi salavata na poslanika sallallahu alaihi wa sallam i dove za poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala je naveo 39 koristi. Ja ću sada navesti samo 16. 39 koristi i fajdi kad donoseš salavat na poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kad dovi za poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Prva fajda je, bit ćeš pokoran Allahu. Kada Allah kaže, o vjernici, sallu alaihi, donosite salavat na poslanika. Ti kažeš, sami'na wa ta'ana. Po dva, dobit ćeš od Allaha tabaraka wa ta'ala 10 salavata. Ako ti na poslanika doneseš jedan salavat, Allah će na tebe donijeti 10 salavata. Biće ti upisano 10 dobrih dijela. Biće ti oprošteno 10 loših dijela. Četvrta fajda. Biće ti podignuto 10 dređa. Nakon svakog salavata 10 dređa gore. Najvjerovatnije da nakon što donosiš salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem i doviš za poslanika, zatim za nešto drugo, najvjerojatnije da će se to ispuniti uz Allahovu pomoć. Zato što je prethodni salavat koji ga Allah subhanahu wa ta'ala kabuli i prima za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, inshallahu ta'ala i ova tvoja dova će se primiti, jer Allah subhanahu wa ta'ala sve dove idu. Podižu se. I sva dobra djela. Tako da je nadati se da će Allah subhanahu wa ta'ala zajedno sa tim salavatom na poslanika i dovom za poslanika sallallahu alejhi ve selleme i tvoju dovu koju budeš za sebe i za svoje potrebe izrekao i dovio Allahu, da će se i to uz Allahu pomoć primiti, da će biti kabula.
Jedna od isto dobrih faida, kao što smo rekli, jeste da ćeš zadobiti na sudnjemu danu, bit ćeš počašćen šefatom za uzimanjem poslanika za tebe. Biće ti zbog toga oprošteni grijesi. Kao što smo rekli od onoga Tufejla, onaj hadis, onaj dobri jedan hadis, Allahu Ekber, koji kad bi se insan prihvatio da večeras kaže ja ću tako da postupim, ja vjerujem uz Allahu pomoć da bi onaj velike promjene u svom životu vidio. Od Tufejla da je kao što je rekao onaj ashab, Allahu poslaniče, ja hoću sve salavate, sve svoje dove, sve što budem tio za sebe da pitam, ja ću to staviti na stranu, samo ću dovi za tebe. Kaže Ibn Qayyim, jedna od fajda da se dovi za poslanika je da će te Allah subhanahu wa ta'ala, kad budeš dovio za poslanika, da će ti Allah regulisati tvoje probleme i tvoje potrebe. Također, jedna od fajda jeste da ćeš biti blizu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ako budeš dovio za njega, bit ćeš u njegovoj blizini. Također, bit će sebeb da Allah subhanahu wa ta'ala donosi salavat na tebe i njegovi meleci. Jer kada meleci aminaju i kažu i tebi isto tako, ako doviš za svoga brata muslimana koji je u osustvu, a zamislite šta onda meleci govore i inša Allah ta'ala koji su to fadlovi, koji su to fevaidi i koristi kada dovimo za našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer mi, zbog čega tolika nagrada i aminanje meleka kad doviš za brata koji je u osustvu? Jer kad je u prisutu, možda je tu i neka maslaha i neka korist se tu, znaš. E, vrata ti Allah radne dženneta, trebam te ja. Ali kad ti doviš u svojoj kući za tog istog vrata, a on to ne čuje i ne kažeš mu sutradan, ja sam dobio za tebe, nego to prekriješ, to je inša Allah ta'ala 100% iskrena dova. I njemu, inša Allah ta'ala, Allah će primiti tu dovu tvoju za njega i njemu će pomoći olakšati, a meleci kada kažu amin, Allah im neće odbiti. Također, ako donosiš selame na poslanike salavate, to će biti sebeb razlogom da i poslanik sallallahu alejhi ve selleme također tebi uzvrati na selam. Jer u vjerodostojnom hadisu došlo da ko poselami Muhameda sallallahu alejhi ve selleme, našeg poslanika, da će mu Allah subhanahu wa ta'ala vratiti dušu i da će odgovoriti na selam. Također, to će uljepšati naše međlise, naša sjela, naš sam boravak na tom mjestu. Kada donosiš salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada doviš za njega, kad ga selamiš, sam taj tvoj boravak tu će biti dosta ljepši. Na primjer, Sirijci imaju običaj reći atir, kaže nefseke bi salati ale nebi. Kaže, namiriš se malo salavatu. Znaš, nosi jedan salavat da budeš svježiji, da budeš ljepši, da budeš... Također, kao što kaže Ibn Qayyim, rahimahullahu ta'ala, da ko stalno dovi za poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da će to biti razlogom udaljavanja siromaštva od njega. Da će ga Allah subhanahu wa ta'ala obogati na ovom svijetu. Također, odgnaće Allah subhanahu wa ta'ala od tog čovjeka jednu ružnu osobinu, a to je škrtost. Jer poslanik sallallahu alejhi ve selleme u vjerodostojnom hadisu rekao, ko čuje moje ime, a ne donese salavat na mene, on je škrtac. Tako da onaj koji, kada čuje ime poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji govori Allahumma salli ala Muhammedu ala Muhammed, stalno je u toj vezi sa Allahom tebareke ve teala i dovi za našeg poslanika, bit će odgnan od njega ovaj sifat, atribut, to jeste atribut buhla ili na bosanskom jeziku škrtosti. To jeste također jedna od fevaida jeste da će Allah subhanahu wa ta'ala dati beričeta tom čovjeku u njegovom životu. I da će dati beričeta u njegovim djelima. I da će dati beričeta Allah tabaraka wa ta'ala za u svakom poslu koji bude radio. I da kad bude dovio Allah tabaraka wa ta'ala za bilo šta, da će mu beričeta u toj dovi, odazvat će mu se i Allah subhanahu wa ta'ala, kao što smo u prošlom predavanju rekli, el jazau min jinsil amel. Allah nagrađuje shodno onome kako čovjek zaradi. Pa ako zaradiš hajr, ako zaradiš dunjalučko dobro tako što ćeš dobiti za našeg poslanika, Allah će te nagraditi shodno tome. I također će biti sebeb da se učvrsti
učvrste noge na sudnjemu danu na siratu, na onoj tankoj niti na sudnjemu danu, na sirat čupri, onome koji bude donosio salavat na poslanika sallallahu alaihi wasallam, a dokaz zato je hadis od Abdurrahmana ibn Samure, koji je prenio ovaj hadis od Sa'id ibn Musayjeba u Targhibu Tarhibu, od Ebu Musa al-Medinija. A ovaj sened ove pripovjetke i ovog događaja, to jeste sna od Sa'id ibn Musayjeba, kažu islamski učenjaci da je njegov sened dobar, i to Hasan Džidden, da je vrlo dobar, da je Sa'id ibn Musayjeb u snu vidio čovjeka koji se koleba na siraču prije i hoće da upadne sa siraču prije. To jeste da se strovali u džehennemsku vatru, pa je kaže fađa'etu salatuhu alejje fa aqamethu ala qadamejihi wa anqadathu, i onda kaže došao salavat od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, uspravio ga i kaže ustabilio mu noge, i tako je taj čovjek prešao preko sirata. Također jedna od fawaida i koristi salavata na poslanika sallallahu alejhi ve selleme jeste da ćemo time zaslužiti ljubav našeg poslanika prema nama. Jer na sudnjemu danu kad dođeš, na sudnjemu dan kaže se poslaniče, ovaj čovjek je stalno dovio za tebe, da dobiješ osilet, da dobiješ ono posebno mjesto na sudnjemu danu kojim pripada posebnom Allahovom robu. Dovio je za tebe, stalno je donosio salavate, ujutro i naveče i ovako i onako. To će biti razlogom da te Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme zavoli. Jer onoga za kog se Allahov poslanik bude zauzimo, tog će zavoliti. Pogledajte na dunjaluku, kad se upoznaš sa nekim finom. Postani ti prijatelj, nešto ti uradi dobro. Pa kad treba nešto njemu, da mu se sredi, da mu se nešto pomogne, a ti možeš tu da djeluješ inša Allah i da budeš od koristi, požuriš, jel tako? Požuriš, zašto? Draga ta osoba, ma odo inša Allah, sve ću ostaviti na stranu, imam neki obaveza, ali odo tom bratu, završim, drag mi insan. I bude ti drago kad mu pomogneš, sutra ga nazoveš, šta ima, sve se alhamdulillah riješio. Tebi nekako se ispuni srce. Tako je našem poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Sudnjemu danu. Evo skupine onih koji donosili salavat na tebe. Zauzimaj se za njih. Allahu ekber. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji će biti počašćeni šefaatom i zauzimanjem poslanika sallallahu alejhi ve sellem za nas na sudnjemu danu. Molim Allah da nas približi svakome hajru. Da nas približi ljub, da još više, još dublje, još na jedan ljepši i iskreni način zavolimo našeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da stalno učimo salavate, da stalno selamimo našeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da dovijemo za njega, i da jedan dobar dio naših dova, ako ne možemo sav, dobar dio naših dova posvetimo našem poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, i da ne zaboravimo da za njega dovijemo nakon svakog ezana. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji slušaju govora, slijede ono što je najbolje. Molim Allah tabaraka wa ta'ala da olakša muslimanima širome svijeta, da im dadne izlaze svake situacije, da izliječi njihove ranjenike, da obuče sirotinju, da nahrani, da se smiluje našim mrtvima, mu'minkama i mu'minima i muslimanima i muslimankama. Innahu waliyu zalika wal qadiru alayhi. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وجزاكم الله خيرا.